Mislim da je zapravo ta suradnja krenula spontano zato što su se u to vrijeme kad smo se mi upoznali, a to je bio negdje kraj 70-ih, početak 80-ih, ljudi koji su se bavili ili rock glazbom ili fotografijom ili dizajnom kretali na nekoliko istih mjesta u gradu Zagrebu jer čovjek zapravo nije imao puno izbora. Jedno od mjesta koje je tada bilo jako važno, ne znam da li je i danas, ali je sigurno bilo važno od doba kada je osnovano, pa onda za vrijeme konceptualaca i 80-ih, a to je Galerija Studentskog centra. Ne? Dakle, jedno od mjesta na kojima smo mi bili stvarno jako često, na kojima smo odlazili gledati izložbe. Još Mario i ja zasebno svaki krajem 70-ih. Onda 80-ih smo tamo stvarno gotovo boravili. U tom trenu su tamo radili Kugla glumište, vježbali su gore na galeriji Trobecove krušne peći, Psihomodo Pop, ili prije nego što su se zvali Psihomodo Pop, Prljavo kazalište, Dorian Gray. Taj Dorian Graya je zapravo prošao neku fazu prepirke sa odjelom marketinga u Jugotonu bivšem, jer su oni smatrali da bi ipak bilo jako dobro da na naslovnici bude prepoznatljiva fotografija članova grupe. Što je neko nasljeđe vjerojatno onih ranih omota kada su, ne znam, grupa 220, Drago Mlinarec i tak dalje imali ipak više manje fotografije. Mi smo radili u tom trenu taj stil fotografije i izlagali ga i mimo toga što smo radili omote ploče, inzistirali smo na tome pa smo onda u tom stilu nastavili raditi Denis, a osim Denisa smo u tom stilu nastavili raditi recimo kao neke komercijalne izvođače tipa Đurđice Barlović ili Meri Cetinić. Znači naprosto smo ih htjeli raditi na isti način i uspjeli smo to. U to vrijeme smo mi zapravo dobivali narudžbe na miješani način. Mi smo bili vezani uz Jugoton, ipak jer je Jugoton, em što smo stanovali u tom trenu slučajno u Dubravi, em što je Mario bio od onuda i to nam je bilo 10 minuta hoda. Moram reći da su tada u Jugotonu radili ljudi poput Siniše Škarice ili Veljka Despota koji su imali onak malo širu sliku o tome što se zapravo u glazbi i popularnoj glazbi događalo i oni nisu bili samo tehnički urednici, nego su bili ljudi koji isto vole to što rade. Siniša, osim što je bio urednik, je isto bio član grupe Mi. Veljko Despot je od rana surađivao sa Arsovskim na Pop Expressu, uopće pokrenuo taj prvi zapravo naš pop rock magazin. Mislim, u to vrijeme znao Beatlese, osnovao Beatles fan club. Dakle, tamo su bili neki ljudi koji su bili širih svjetonazora, pa smo onda djelomično zapravo dobivali narudžbe od njih, a djelomično od grupa koje su vidjele što radimo, jer je stvarno cijela Jugoslavija bila teren. Ako se radilo o Miši Kovaču, apsolutno nije, ne? Ali ako se radilo o Dorian Gray ili, ne znam, kasnije o nekoj drugoj grupi, ne znam, mi smo radili sa Škripcima, sa baš jako puno ljudi i neki su imali vrlo jasnu ideju o tome što bi zapravo htjeli, a onda je to negdje na kraju bio, što se duže radilo, zapravo se tako njihova ideja i naša ideja bolje uskladila. U startu Jukeboxu nekim magazinima tog tipa Roku su izlazile studiju, su izlazile neke glazbene kritike ili kritike časopisa, knjiga koje su nas eventualno zanimale. One bi bile nekakva možda osnovna smjernica, a onda bi naprosto otišli autobusom ili nekako do Trsta, do Beča, do nekog grada, do Pariza i uputili se tamo u dućane i pretraživali i stripove. Ne? Evo, zaboravila sam reći stripove, to je bio kao nekako dio tog kompleta. I onda smo se uvijek vraćali izvana sa pločama, stripovima, knjigama o fotografiji, knjigama o filmu, knjigama o dizajnu, časopisima.